Kickboxing Akademija Eliđa bila je domaćin Grand Prix BH turnira na kojem je nastupilo više od 400 takmičara i 71 kluba Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije, Crne Gore, Austrije. Predstavnici kluba borlačkih sportova Refleks iz Mostara bili su zastupljeni sa 6 takmičara. Najbolje rezultate ostvarili su Aldin Husnić, Adnan Žujo te u mlađoj kategoriji Hamza Čaluk. Mi smo učestvovali sa naših 6 takmičara, od kojih su trojica osvojili medalje. Sa nama je tu Edip Hamza Čaluk i Aldin Husnić. Hamza je osvojio srebrnu medalju, a Aldin Husnić je osvojio zlatnu medalju i proglašen je za najboljeg borca na turniru. Znači od 420 takmičara on je bio najbolji takmičar. Također Adnan Žujo je osvojio bronzanu medalju, znači treće mjesto u kategoriji djece, i ostala tri takmičara radi jake konkurencije koja je bila na turniru nisu uspjeli da osvoje medalju. Ja bih naglasio da je ovo jedan od najjačih turnira u regionu, zato što je prvi turnir u našoj državi u kickboksu i tu dolaze svi klubovi iz Bosne i Hercegovine da odmjere snage, zato što je to prvi turnir. Znači svi koji su preko zime trenirali naporno ovdje dolaze da odmjere snage, da vidi koliko je ko napredao. Aldin Husnić je stigao do pehara najboljeg na turniru, pobjedivši u kvalifikacijama Josipa Brtana iz kluba MMA Bulls iz Splita, odnosno u finalu Srđana Šormaza iz kluba Sveti Georgije iz Banja Luke. Radilo se o kategoriji do 91 kg, verzija K1. Moje utjece su jako, jako veliki, jer je ovo bio veoma jak turnir među najjačim regionalnim turnirima u kickboksu. Tek je početak godine, tek je prvi turnir i mislim da smo odradili jedan dobar posao, ja i moj trener, i kao klub Refleks. Uz Aldina Husnića medalju na ovom turniru osvojio i mladi devetogodišnji Hamza Čaluk u kategoriji do 32 kg. Čaluk je također uz dvije pobjede završio sa srebrnom medaljom. Nastupao je u disciplini point fighting. Nastupao sam u Sarajevu na Iliđi. Tamo je bilo dosta kandidata. Protivnici bili nisu baš ni jaki, nisu ni slabi. U kategoriji mlađih kadeta do 47 kg, treću medalju za Refleks na ovom turniru osvojio Adnan Žujo, dok su Hasan Gološ, Edi Čaluk i Mohamed Novalić ostali bez medalje. U mjesecu aprilu i maju članove Refleksa u disciplinama K1 i low kick očekuju nastupi na državnim prvenstvima. Prošle godine je ovaj klub imao viceprvaka Bosne i Hercegovine u kickboksu, cilj ove je naslov prvaka.